I u narednim minutima govorimo o pilotima helikoptera Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Naime, MUP je objavio konkurs za izbor do 5 kandidata iz građanstva za upućivanje na školovanje i obuku na Vojnoj akademiji Univerziteta odbrane u Srbiji. Konkurs traje do 22. marta, a po završetku obuke pilote helikoptera čeka sigurno zaposlenje. Tim povodom, naš gost je načelnik helikopterske jedinice specijalne antiterorističke jedinice MUPA Republike Srpske, Miroslav Malbašić. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Na početku, kako postati pilot MUP-a Republike Srpske? Postati pilot MUP-a Republike Srpske je upravo put koji ste vi sada rekli. Znači da se prijavi na konkurs koji je raspisan 7. marta, traje do 22. Prikupe se određeni dokumenti, predaju se i selekcija teče od, ima tri dijela selekcije, znači prvi dio se obavlja ovdje u Banja Luci, znači u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gdje se vrši provjera znanja iz matematike i provjera fizičke sposobnosti. Zatim, ko zadovolji taj prvi dio, ide na drugi i treći dio koji se održava u Beogradu, tačnije, na Vojnoj akademiji. Idu prvo zdravstvene i medicinske procjene, psihološke i koje se rade po posebnom programu i treći dio selekcije također obuhvata provjeru znanja iz matematike i provjeru fizičke sposobnosti koji se radi na Vojnoj akademiji. Dakle, to su naprosto uslovi koji trebaju ispunjavati zainteresovani. Da li je potrebno da zainteresovani imaju završen fakultet bezbjednosnih nauka? Mislim da je tu neka nedoumica među našim građanima. Pretežno svi misle da treba imati završenu školu unutrašnjih poslova ili slično zanimanje. Ne, nije potrebna nikakva škola unutrašnjih poslova, čak što više. Potrebno je znači da su završili srednju školu ili da se nalaze u završnom razredu srednje, znači četvorogodišnja srednja škola je bitna, da imaju najmanje dobar uspjeh, vrlo dobro vladanje tokom čitavog školovanja, da nisu kažnjavani, da se ne vodi krivični postupak, da su znači 2003. godine rođenje ili kasnije i zdravstveno sposobni za ovo školovanje. Koliko vremenski traje školovanje u Srbiji? Školovanje traje 4 godine. 4 godine? 4 godine, tako je. A šta ulazi u tu, tako reći, da li postoji cijena neka osnovna? Ko finansira to školovanje? Šta studenti, to jeste polaznici ove škole, imaju uključeno prilikom odlaska u Beograd? Imaju sve uključeno. Sve? Imaju sve uključeno. Znači i smješta, ishrana, i sva nastavna sredstva i oprema koja se koristi tokom školovanja, sve im je obezbeđeno na Vojnoj akademiji. I letačka obuka koja se izvodi, mislim sada se izvodi samo u 4. godini, to je na aerodromu Batajnica, znači nakon završene 3 godine, oni 4. godinu idu na Batajnicu i tamo radi samo letačku obuku. Do tada su ispiti i tako dalje. Znači sve im je obezbeđeno. Da li postoji još neke dodatne obuke koje bi trebalo proći po završetku ove škole da bi upravo polaznici stekli zvanje pilota helikoptera MUP-a Republike Srpske? Tako je, treba još da završe, jer to je posao koji se jednostavno uči čitav život. Znači, čitav život nešto učimo do penzije, malte ne. Tako će i oni, znači, po završetku Vojne akademije i za dobijanje zvanja pilot helikoptera dolaze u našu jedinicu i tamo će da, kad ispune su uslovi, znači polažu profesionalnu dozvolu za zvanje profesionalnog pilota i nakon toga možemo da ih znači stavljamo na obuku za naš helikopter koji trenutno imamo, to je Ansat. Koliko trenutno imate vi pilota? Trenutno imamo 6 pilota koji su raspoređeni u našoj jedinici i imamo jednog pilota po ugovoru iz helikopterskog servisa. Da li je to dovoljno? Kakva je trenutno situacija? Da li vam treba još, pogotovo podmladaka? Pa naravno da treba. Podmladci su uvijek dobro došli. Nije dovoljno, ali za sada možemo nekako da s ovim što imamo da pokrijemo sve naše obaveze. Koliko je rizičan vaš posao? Vi ste jedna od najnovijih jedinica MUP-a Srpske, osnovana prije 3 godine. Tako je, tri, da. Pa koliko je rizičan vaš posao? U kojim sve aktivnostima učestvujete? Evo ovim putem da dočarate vaš posao ili jedan radni dan našim gledaocima. Može, može. Pa posao jeste rizičan, ali je interesantan i zanimljiv.
Znači, ono što se može doživjeti na ovom poslu i u letenju, to, vjerujte mi, nećete doživjeti na jednom drugom zanimanju. Zašto? To je i vaša ekipa juče imala priliku da vidi. Pa jedan letački dan, rekao sam, eto kako izgleda, na poslu se skupimo, vidimo šta ćemo da radimo, obavimo pripreme sve koje su potrebne, procijenimo situaciju, idemo na izvršenje zadatka. Poslije zadatka, znači, dolazimo, ponovo se skupljamo, analiza, gdje vidimo, znači, ko je šta radio, kako je to izgledalo, izvuku se neke pouke za buduće neke letove i tako. Mi sad trenutno izvodimo, znači, sve letove koje su potrebne za Ministarstvo unutrašnjih poslova, od učestvovanja na raznim vježbama, od podrške specijalnim jedinicama, žandarmerije, specijalne antiterorističke jedinice, centru za obuku. To mislite na operacije koje oni realizuju? Jeste. Da li je bila neka jedna od najizazovnijih koju bi posebno možda izdvojili za ove godine, koliko već radite kao pilot MUP-a? Bilo je raznih situacija, možda ima već podavno vremena kad smo, tada ja mislim bio još klinički centar, pa smo prevozili neke pacijente iz Banja Luke za Beograd, pa su nam rekli da će biti neki pacijenti. Mi smo onako došli tu s letlica helikopterom i onda kad smo vidjeli da pored tih pacijenata bili su neki stariji, mislim da donose i jednu bebu, čini se da je bila, tako da je to malo bilo onako škakljivo za nas, ali dobro, mi smo to odradili. Šta je poslije bilo, ne znamo. Znači, nadam se da je bilo sve dobro, da. Znači, ta je jedna od sigurno najtežih situacija. Pa jeste, da. Situacija. Svi, da. Koliko je generalno izazovan vaš posao? Pomenuli ste da učestvujete u različitim manifestacijama. Svakako posebnu pažnju plijenite kada je Dan Republike Srpske. Jeste, da učestvujemo sa dva helikoptera i idemo zajedno sa helikopterskim servisom u jednoj ovakvoj grupi. Mi uvježbavamo to par dana pred taj dan. I sigurno to je sa zemlje jako fino izgleda. A o rizicima, da se opet vratimo? Pa rizici, kao i u svakom poslu, postoje rizici tako i u ovom, ali mislim da našim vježbanjem, trenažom, obukom te rizike svodimo na najmanju moguću mjeru. Pomenuli ste vježbe, trenaže. Kako zapravo se to odvija? Da li imate konstantno obnavljanje nekih vještina? Imamo plan obuke po kome radimo, po kome uvježbamo, koje vježbe radimo, koje su nam problematičnije, pa malo više stavimo akcenat na njih, koje su manje, tako da uglavnom imamo dosta i naleta i uslovi su jako dobri za budući kandidate koji odluče se da dođu. Znači, uslovi su jako dobri u helikopterskoj jedinici. Šta to znači, uslovi su dobri? Na šta konkretno mislite? Pa evo, konkretno mislimo recimo na helikopteri koji su novi. Tu su došli prije 2 godine. Uslovi, prostorije, pravi nam se novi hangar gdje će biti smješteni helikopteri i ljudi. I tako, uopšte uslovi u centru za obuku su jako, jako dobri. Da li to onda znači da po završetku škole na Vojnoj akademiji buduće pilote čeka sigurno zaposlenje u MUP-u Srpske? Tako je, tako je. Poslije završetka, znači, čeka ih siguran posao u helikopterskoj jedinici, u Zalužanima. Mislim da je to i najbitnije na kraju krajeva za mladog čovjeka. Jednostavno ovim prijavljivanjem može da riješi mnogo što ostalo u životu. A šta vaša porodica kada ste odlučili da postanete pilot? Svakako jedno od najizazovnijih zvanja u svijetu. Pa jeste. Pa nekako naviklo se to sve. Jednostavno išli smo svi zajedno kroz to i kad smo nekakav nivo dostigli, kad je to već postala nama navika i svakodnevnica, jednostavno nije tu bilo nikakvih poslije problema i šta je. I evo za kraj, još možda ovim putem da pozovite zainteresovane kako da se prijave i ako im nešto nije jasno, kako se mogu obratiti, to jeste kome se mogu obratiti? Pa mogu se obratiti Upravi za policijsko obrazovanje. Dobro. Na broj telefona 051-330-801 ili mogu da sve informacije su dostupne na internet stranici Ministarstva unutrašnjih poslova. Sve je vezano za konkurs, koji su opšti uslovi i posebni uslovi. Imamo i dodatne uslove, znači, koje obuhvataju, to nisam napomenuo, koja je selektivnu obuku, znači tu spada preživljavanje u prirodi, padobranski skok, osnovna letačka obuka. Znači, to će sve naši kandidati da prođu. Znači, eto, očekuje ih burno proljeće i ljeto ko sve to zadovolji.
Dakle, do 22. marta je otvoren konkurs. Po završetku konkursa, kada će zainteresovani znati da li su prošli ili nisu? Kako će se odvijati kasnije? Pa oni će biti svi obavješteni. Dobro. Znači, poslije 22. svi koji pošalju do 22. Ili lično dođu na Kuljanska BB u Centru za obuku založane da predaju dokumenta. Znači, svi će biti obavješteni pravovremeno o daljim koracima vezan za selekciju. Dakle, i još jednom za kraj da ponovimo, ukoliko se neko sada uključio, nije potrebna završena škola unutrašnjih poslova, niti fakultet bezbjednosnih nauka. Tako je, ovo je znači konkurs za prijem kandidata iz građanstva. Znači, mogu svi koji su ili završili srednju školu ili pohađaju zadnji razred srednje škole, znači četvrti razred srednje škole. Ali da ispunjavaju ovamo osnovne uslove. Da, ispunjavaju, imaju opšte i posebne uslove koji se od njih traže, a nisu baš tako, nije jednostavni. Svakako, ne može svako biti pripadnik MUP-a Republike Srpske. Tako je, tako hvala vam što ste izdvojili vrijeme i što ste bili naš gost ovog jutra i što ste jučer provozali našu ekipu jutarnjeg programa i prikazali im kako izgleda jedan vaš izazovni radni dan. Tako je, hvala vam na pozivu i svako dobro. Hvala također. Poštovani gledaoci, sa nama je bio načelnik helikopterske jedinice, specijalne antiterorističke jedinice MUP-a Republike Srpske, Miroslav Malbašić.